svake godine 800.000 ljudi širom svijeta izvrši samoubistvo. U Evropi 128.000, što znači da na svakih 40 sekundi neko premine usred samoubistva, što je više nego usred rata ili prirodnih nepogoda. Samoubistvo je treći najčešći uzrok smrti među mlađom populacijom starosti od 15 do 29 godina. Do 2020. godine depresija će biti na drugom mjestu na rang listi bolesti koje izazivaju invaliditet oba pola. U roku od 20 godina broj pojedinaca obolelih od depresije će biti veći nego bilo koji drugi zdravstveni problem. Depresivne osobe se povlače u sebe i misle da će depresija samo od sebe proći, što nažalost nije slučaj. Zato postoji jedno rješenje. Uživajmo u životu. Bravo!